Otvorena je nova stranica saradnje Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i BVI banke. Studenti će u maju iduće godine odraditi praksu u BVI banci u Sarajevu. S druge strane, da sudjeluju u organizaciji jednog najvećeg biznis događaja na Balkanu, to jeste Sarajevo Biznis Forumu i Sarajevo Halal sajmu. Tako da to je naše nastojanje da naši studenti sarađuju sa vrlo respektabilnim organizacijama i mogu naučiti i upoznavati vrhunske stručnjake iz oblasti ekonomije. Studenti su imali priliku slušati o svim pozitivnim efektima djelovanja koje je BBI postigla u regiji. Zaista smo zadovoljni, sretni i ponosni što smo imali priliku da dio tog uspjeha danas prezentiramo i mladim ljudima, studentima, dakle polaznicima i studentima ekonomije ovdje u Novom Pazaru na Internacionalnom univerzitetu. Iskoristio bih priliku da se zahvalim uvaženom rektoru Bečiroviću, da se zahvalim uvaženom Hafizu Zogiću što su nam pružili tu priliku. Izuzetno je važno povezati iskustvo starijih kolega i iskusnih privrednika sa idejama koje neminovno imaju mladi ljudi. Treba im u svakom mogućem načinu pružiti priliku da pokažu ono što znaju. Za naredni period najavljuju još projekata.